أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد Hvala i zahvala pripada jedinome stvoritelju Allahu uzvišenom, neka je salavat i selam na posljednjeg Allahu poslanika Muhameda alejhi salatu vesselam, njegovu časnu porodicu, njegove vrle drugove ashabe i sve one koji sede u dobru i ovom dini islamu do sudnjega dana i ahir zamana. Amin. Evo Allahom voljom, čini se da je ovo 17. put, odnosno 17. to predavanje, u ovom ciklusu predavanja gdje tumačimo propise, znači fikske propise po hanefijskom mezhebu, tačnije tumačeć El Muhtar il Fetva, odabrana mišljenja za fetve, tijelo imama Mevsilija. Prošla 2 puta govorili smo o namaskim radnjama, evo sad smo došli do govora o vitr namazu. Na samome početku autor kaže, vitr namaz je obavezan namaz. Imamo kao što je naš običaj, mi ćemo za većinu ovih tvrdi navesti i dokaze. Pa se tiče ovoga, stava hanefijskog mezheba da je vitr, kako ovdje naglašeno na arapskom vađib, to je da kažemo drugostepena dužnost. Najprije možda da malo ukratko kažem šta znači vađib, odnosno kakva je razlika među vađiba i farza. Možda sam nekad to već spominjao, već sam imao slične neke propise, ali evo ukratko. Farz obično se prevodi kao strogo naređeno, strogo obavezno, a vađib kao obavezno. Razlika između farza i vađiba je što je farz zasnovan na neupitnim dokazima. Znači kad se kaže da je nešto farz, ti dokazi su neupitni. I obično onaj koji negira taj farz prestaje biti musliman. Dok vađibi su zasnovani na upitnim dokazima, odnosno nisu kategorički dokaz. Tačnije, za hanefijski mezheb su, da kažem, oni kategorički, oni su, da kažem, iziskuju obavez, dok za neke druge mezhebe nisu. Pa tako u slučaju vitr namaza, on je vađib kod Hanefija, obaveza kod Hanefija, ali nije kod Malikija, kod Šafija, Hanbelija. Ko što na pristupu imamo oko kurbana. Kod Hanefija kurban je vađib, dok kod nekih drugih mezheba kurban je, u stvari kod ostalih mezheba kurban je sunet. Ali isto se nekad zna desiti, kao na primjer imamo slučaj sa dekatu vitara. On je kod Hanefija vađib. Ali kod drugih je isto vađib, samo što je kod drugih to, da kažem, većem rangu. Znači ne mora uvijek značiti da ako je nešto vađib kod Hanefija, da je kod drugih to sunet. Nekada je to kod drugih jače. Pa naprijed kada Hanefija kažu da je kod njih, sa dekatu vitr vađib, drugostepena dužnost, kod ostali je to vađib, ali kod njih oni koriste riječ vađib, farz za ista značenja. Znači kod njih je to strogo naređeno. Tako da ima te određene razlike. Što se tiče dokaza hanefijskog mezheba da je vitr vađib, onako kako sam ja uspio da skupim zadnjih mjeseci, imamo oko 350 predaja od 21 ashaba. Navećemo par predaja, prenosi se inače od Abdullah ibn Amr ibn Asa, Ukbe ibn Amira al-Džuhenija, Harđe ibn Huzafe al-Adevi, Abdullah ibn Abbas, Ebu Sejda al-Hudrija, Muaz ibn Džebela, Amra ibn Asa, Ebu Basri, Burejde ibn Husayba, Sa'd ibn Ebu Vekas, Ebu Ejub al-Ansari, Abdullah ibn Mas'uda, Ebu Hureyra, Abdullah ibn Omer, Ali, Ebu Sejda al-Hudrija, Džabir ibn Abdullah, Aisha, Ebu Katade al-Ansari, Ebu Bekra, Omer, Ebu Darda i Ubade ibn Samita. Evo nekoliko predaja. Najprije predaja an Haridže ibn Huzaf al-Adevi, znači od Haridže ibn Huzaf al-Adevija kale da on kazao Haridže alejna Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam zate gadatin, jel izašao nam je, to je došao nam je Allahu poslanik alaihi sallam jednoga dana, jednoga jutra, tačnije, fa kale pa kazao lekad ameddekum Allahu bi salatin, Allah vas je potpomogao namazom i je hajru lekum min humri na'am, on je za vas bolji od stada deva, crvenih deva, a crvene deve su prije predstavljale bogatstvo. Imate dosta predaja, već smo to navodili, možda kad smo govorili, za sabahski sunet, rekli smo, rekate al-feđu hajru min ad-dunja, a fiha, na jednoj predaji se kaže,
da su dva rekata sabatskog suneta bolja od dunjalka onoga što je na njemu, a na drugoj predaji kaže min humuri na'am, bolji znači od krda crvenih deva koji su prije predstavljalo bogatstvo. A dan danas, s obzirom da je deva duplo skuplja od krave, tako da kažem da je deva neka najobičnija 3-4 hiljade maraka. Kulna, pa smo mi odgovorili, وَمَا هِيَ يَا Rasulallah, pa koji je to namaz? Koji je to? Allahu poslanić, el-vitr. Kaže on je vitar, fima bejne salata iša ila tulu'i fajr. Znači između jacije namaza i izlaska sunca. Ovaj hadis bilježe Ahmed, Ebu Davud, Ibn Mađe, Tirmizi i drugi, a u drugim verzijama, umjesto emeddekum, da Allah vas potpomogao, kaže Allah vam je zadekum, Allah vam je dodao namaz. U drugim verzijama ove predaje. Što je da kažem, dodavanje u poređenju nove farz namaze, što znači da je, nije normalno farz, ali je čim je dodavanje, odmah je znači blisko tome što je dodano i zato to tumačimo da se ovdje odnosi na obavezne namaze. Također, u zanimljiva predaja koju bilježi Ahmed Tahavi i drugi, an Ebi Tamim al-Džejšani, od Ebu Tamima Džejšanija, enne Amr ibn As, da je Amr ibn al-As, خطب الناس يوم الجمعة da je držao hudbu na dan džume, فقال فكازao إن أبا بصرة حدثني doista mi je Ebu Basre pričao أن النبي صلى الله عليه وسلم da je vjerovjesnik alejhi selam kazao إن الله زادكم صلاة doista vam je Allah povećao namaz, dodao namaz, to je ova druga verzija koju spominjemo, وهي الوتر i to je vitr. فصلوها فيما بين صلاة العشاء إلى صلاة الفجر. Pa ga klanjajte između jacije namaza i sabah namaza. Kale Ebu Tamim. Jer onda dalje prenosi Ebu Tamim. فأخذ بيدي Ebu Zerbi. Pa je onda uzeo moju ruku Ebu Zer. فسار في المسجد إلى بصرته. Pa prošao kroz mesdžid do Ebu Basre. فقال له, pa ga je pitao, Ente sami'ata Rasulallaha sallallahu alejhi ve sellem yekul ma qala Amr, jesi li ti čuo Allahov poslanika kako govori ma qala Amr, ono što govori Amr, znači da htio da provjeri ono što je kazao na prethodnoj hudbi Amr ibn As, qala Ebu Basre, pa Ebu Basre odgovorio ene sami'atuhu min Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem, ja sam čuo ga, to je taj hadis od Allahov poslanika alejhi selam. U nekim drugim predajama se spominje, između ostalog, da je vitr hak. Hak isto se može prevesti kao dužnost, obaveza. U nekim predajama se također spominje ko ne klanja vitr nije od nas. To sve, da kažemo, hadiske pojačavaju ove gore spomenute, pa tako između ostalog hadis koga bilježi Ebu Davud, Ahmed Tahavi i drugi, an Abdullah ibn Burejde, od Abdullah ibn Burejdeta, an Ebihi, od njegovog oca, znači Burejde. Kale da je kazao sami'atu Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem yekul, čuo sam Allahov poslanika alejhi selam kako govori, kako zbori, el vitru hakkun, vitr je hak, obaveza, pravo, možete tako se prevesti. Famen lem jutir, pa ko ne klanja vitr, felejse minna, nije od nas. El vitru hakkun, famen jutir, felejse minna. Tri put je ponovio, znači pa je opet, pa ko ne klanja vitr, nije od nas. El vitru hakkun, famen lem jutir, felejse minna. Vitr je hak, pa koga ne klanja nije od nas. Isto vrlo po meni, zanimljiva predaja koja se prenosi od Malika, Ahmeda ibn Ebu Šejbe i drugih, koju znači tako bilježi Malik, ennehu belagahu enne rađulen, da je do njega doprlo, da je neki čovjek seele Abdullah ibn Amr, da je pitao Abdullah ibn Amra. Abdullah ibn Amr je sin gore pomenutog Amra ibn Asa koji je držao hudbu, anil vitr, da ga je pitao znači o vitru, wajibun huve, je li on obaveza? I gledajte kako sad fino, izvinjavam se, Abdullah ibn Omer, pardon, izvinjavam se, فقال عبد الله ابن عمر, pa je Abdullah ibn Omer odgovorio, فقد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأوتر المسلمون, kaže, doista je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao vitr, وأوتر المسلمون, i doista su muslimani klanjali vitr. فجعل رجل يردد عليه, pa je ovaj čovjek nastavio da ponavlja svoje pitanje. وعبد الله ابن عمر يقول, a Abdullah ibn Omer je odgovarao, أوتر رسول الله
sallallahu alejhi ve sellem u autora muslimun, kaže li, on je odgovarao na svako to njegovo pitanje, Allahov poslanik je doista klanjao vitr i doista su ga klanjali muslimani. Svaki put kada ga pitao obaveza njemu, svaki put odgovarao da su ga klanjali doista, znači sa potvrdom, kad je li se u arapskom koristi, znači za potvrdu, za neku sigurnost, i on je tako njemu odgovorio. Inače, u dosta predaja se spominje, odnosno Muhammed a.s. naglašava, jeli, ko strahuje da će spavat, ne klanja vitr na početku noći, a ko to strahuje da se neće probuditi, a ko se nada da će probuditi, neka klanja na kraj noći. Time, jeli, izdvajajući vitr, odnosno naglašavajući njegovu važnost, tim naglašava da ga treba klanjati. Pa se prenosi u hadisu koji obilježe Muslim, Ahmed ibn Mađe, Tirmizi i drugi. An Džabir, od Džabira, Džabir ibn Abdullah poznati ashab, da je kazao, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم da je kazao Allah poslanik alejhi selam men zanna minkum alla yastayqiza akhirahu, ko od vas sumnja da će probuditi na kraju noći, fal yutr awwalahu, neka klanja vitr na početku noći. Wa man zanna minkum annahu yastayqizu akhirahu, ako se od vas misli da će se probuditi na kraju, fal yutr akhirahu, neka klanja vitr na kraju noći. Isto da kažemo u formi naredbe, neka. Fa inna salate ahire lejli mahbura wa hi afdal. I doista je, znači, namaz na kraju noći, njemu se prisustvuje, to jest meleki mu prisustvuju, wa hi afdal, i on je bolji. U drugoj predaji, koji isto bilježi Muslim, Ahmed, Buhari, Ebu Davud, Nesa i drugi, vidimo da je Muhammed a.s. budio Hazreti Aišu da klanja vitr namaz. Znači, Hazreti Aiša je naglašavala da je budio noću da klanja, znači kada je on ustao da klanja noćni namaz i vitr, pošto on klanja noćni namaz i vitr zajedno, budio je i Hazreti Aišu da zajedno, odnosno izvinjavam se, da klanja, znači vitr. A na Aišete, od Aiše, Hazreti, kalete, kazala, kana nabiju, sallallahu alaihi wa sallame, bijaše vjerovijesnik alaihi sallam, yusalli mina lejle, klanjao, znači noću, fa i da im sarefe, i kada bi završio, kale li, znači kada bi završio, kazao mi kumi fe autiri, ustani i klanjaj vitr, znači u formi čak naredbe, znači u formi naredbe. An Ebi Said, drugoj predaji, koji bilježi Ahmed, Tirmizi, Ibn Mađe, Abu Davud i drugi, kaže Muhammed a.s. za vitr. Znači koga ne klanja u toku noći kada ustane da ga naklanja. Znači isto, znači poznato da se odbiji namaza što se naklanjavaju, da se većinu naklanjavaju farzu. Rekli smo ovaj zvijecu sabahski sunet, znači što je blizak farzu. A između ostalo Muhammed a.s. je naglašavao također to i za vitr namaz. An Abi Sa'id al-Hudri, od Ebu Sa'id al-Hudrija, on kazao, kala al-Nabiju, sallallahu alaihi sallam, da je kazao vjerovijesnik alaihi sallam, men name anil vitr, a u nefijehu, ko zaspi, znači, ko zaboravi, jel možemo, znači, ko zaspi od vitra ili ko zaboravi na vitr, znači ko da kažem zaspi, a ne klanja vitr, tako nadje prest, a unesijehu ili ga zaboravi, tad jutir i za zekerehu, neka ga ne klanja vitr kada ga se sjeti, a u iste i kada, ili kada ustane. Evo hadis bilježi Ahmed i reksmo ko već bilježi. I vezano još za ovo da je vitr vađib, naglasit ćemo još jednu od ovih predaja. To je predaja an Salim od Salim an Ebihi, na njegovog oca Abdullah ibn Omera, kale da je kazao, kana Rasulallahu sallallahu alaihi sallam yusalli fi sefer rekatein. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam je klanjao na putu 2 rekata. Znači klanjao inače na Muhammed alaihi sallam i ashabi, i tako je propis. Ćemo ako Bog da više govoriti kasnije da se na putima skraćuju namaz, odnosno se tačnije, kao što ćemo vidjeti iz nekih predaja, tačnije da je osnova da je na putu namaz 2 rekata. Ta što Hazreta Iša prenosi da je prvo namaz objavljen po 2 rekata, pa je onda namaz kod kuće povećan sa 2 na 4. Pa kaže Abdullah ibn Omer dalje u svojoj predaji, la yazidu alejhima, pa nije, znači, povećavao na njih, to jest nije klanjao 4. Kaže, وَكَانَ يَتَهَجَّدُ مِنَ اللَّيْلِ, pa kaže, pa je klanjao noću, to jest na putu, kultu, pa sam ga pitao, to jest pitao sam svoga oca, وَكَانَ يُوتِرُ, je li klanjao vitr, to jest šta je to klanjao noću na putu?
Kale, naam, kaže, jeste, naravno, klanjao. U predaj bilježi Ibn Mađe, Ibn Ebu Šejbet. Znači ovo je neki izborovi, neki određen broj predaja, imate isto u nekoliko predaja se spominje da je vitr vađib, ali ovo je mislim dovoljno, stiče ovih predaja. Kaže dalje autor vitr namaz, pa kaže pod jedan ima 3 rekata poput akšam namaza. Znači ovo je kratko poglavlje, pa vidite da se dosta, znači zato i osvrćemo na hadise. Ovaj stav da vitr ima 3 rekata poput akšam namaza, odnosno da je, između ostalo vidjet ćemo iz predaja da je akšam dnevni vitr, je, da kažemo, stav hanefijskog mezheba, znači da je obavezno vitr klanjati 3 rekata, ali sva 4 mezheba se slažu da je ono što je Muhammed a.s. klanjao, kako Hazreti Iša i drugi prenosi, je bilo 3 rekata. Znači sva 4 mezheba se slažu da je odabrano da se vitr klanja 3 rekata. Samo što neki mezhebi dozvoljavaju da se klanja više, a pojavit ćemo, odnosno zašto se mi tu ne slažemo, da kažemo sa njima, a oni mezhebi koji dozvoljavaju da se klanja 1 rekat vitr, oni svi kažu da je to pokuđeno, da je to suprotno, ali sunnetu Muhammeda a.s. ali kažu da je dozvoljeno, zato što on to tvrdi da on to nije zanegirao. Vidjet ćemo i oko toga razloženja malo kasnije. To da vitr ima 3 rekata, imamo isto oko 350 predaja od 21 ashaba, od Abdullah ibn Abbas, Ali, Ubej ibn Kaba, Iša, Abdurrahmana ibn Abzaja, Imrana ibn Husajna, Abdullah ibn Mas'uda, Abdullah ibn Omera, Ebu Hureyre, Abdullah ibn Sirđis, Abdullah ibn Eufa, Enes ibn Malik, Abdurrahmana ibn Sebre, Zejda ibn Halda Džuhenija, Misreva ibn Mahreme, Omera i Ebu Umame el-Bahilija. Pa tako Imam Tahavi kaže, nakon što je naveo mišljenje Omera ibn Abdulaziza da je vitr 3 rekata sa 1 predajom salama, dalje on kaže, Abdullah ibn Zekvan prenosi od 7. To je prenosi od 7 ljudi, od 7 znači ravija, od 7 tabina, da je vitr 3 rekata, pa on nabraja, njih 7 kaže Sejda ibn al-Musaiba, Urve ibn Zubeira, al-Qasa ibn Muhammeda, Ebu Bekra ibn Abdurrahmana, Haridže ibn Zejde, Ubejdullah ibn Abdullah i Sulejmana ibn Jesara. Ovo su sve znači učenjaci Medine. Sve znači tabijini Medine. Pa kaže, među njegovim šejhovima, pored njih, ima ljudi koji su fakih i dobri i vrli ljudi. Međutim, oni se možda različili po nekom mišljenju, pa je Abdullah ibn Zekvan uzeo mišljenje oni koji su većina i čije je mišljenje najbolje. Dakle, od njih sam saznao dotičan način klanjanja. Da je vid 3 rekata i da su salam predaje samo na zadnjem rekatu. To je mišljenje koje smo naveli od pravnika i učenjaka Medine. To je hoće da Imam Tahavi kaže da je to bio odabran stav iz stanovnika Medine, odnosno učenjaka Medine. Već smo rekli da se kaže da je nešto odabrano, da je praksa stanovnika Medine, misli se na praksu tabiina, druge generacije, koju je znači Imam Mali zatekao. To su isto govorili kad smo govorili da se ruke dižu jednom u namazu, isto smo rekli Imam Mali se tu poziva znači na praksu stanovnika Medine. Pa kaže, oni se složili, znači postigli su iđma konsenzus, da je vid 3 rekata i da se salam predaje samo na zadnjem rekatu. U tome ih je slijedio Omer ibn Abdulaziz. To mišljenje nije zanijekao niko od učenjaka Medine. Tako se vid klanja kod nas, to je naglašava da je tako i u našem hanefijskom mezhebu. Ne smije se klanjati drugačije jer je takav način klanjanja potvrđen hadisom Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, potom postupkom njegovih ashaba i govorima većine nakon poslanika. Dalje oko tog mišljenja se složili tabini ashaba, znači oni koji su slijedili ashabe, to je druga generacija tabiina. Također Imam Tirmizi pojašnjava ovu zbrku, da kaže. Imate, znači, predaje sve kada se bukvalno gledaju, kada se bukvalno prevode, se kaže da Muhammed a.s. klanjao 1, 3 rekata vitra, 5, 7, 9, 11, ide se do 17, do 19 rekata. Imam Tirmizi to fino pojašnjava u svome sunen pa kaže, prenosi se od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je vitr 13, 11, 9, 7, 5, 3 i 1 rekat. Ishak ibn Ibrahim veli. Glede značenja predaje da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao vitr 13 rekata. Te predaje podrazumijevaju da je vjerovjesnik klanjao noću 13 rekata zajedno sa vitrom. Tako je noći namaz ubrojan u vitr. O tome se prenosi hadisu da Iša, on dalje navodi primjer toga. Znači, sve te predaje, kako kaže Imam Tirmizi, kako i mi kažemo, koji se kažu, znači da je Muhammed a.s. klanjao vitr 13, imate, ovdje navedeno do 13, ali imate predaje ide do 19, to se odnosi na, znači, ukupan broj rekata zajedno sa vitrom.
Navećemo to ako bude kasnije, oni hadise se kaže, između ostalo je klanjao 2 po 2, pa 2, pa 2, sve autere, pa klanjao jedan rekat, to se prevodi po našim kao jedan rekat. To je klanjao, znači, noći namaz, ovi prvi 10 i onda klanjao vitr 2+1, ali kao što vidite dalje, sa jednom predajom selama. I evo još ukratko par predaja, da je vitr 3 rekata. Tako u predaju koji bilježi Ahmed, Nesa, Ibn Mađe, Darini, Tahavi i drugi, an Ibn Abbas od Ibn Abbasa, kale da je kazao, kana Rasulullahu sallallahu alaihi sallam jutru bi salat. Kaže on, Allah poslanik je klanjao vitr 3 rekata. Inače imate, nismo sve predaj ovdje naveli, ali vidjet ćete znači, da je Abdullah ibn Abbas išao kod Muhameda alaihi sallama noću. I noćio kod njega i tako je on vidio kako je Muhammed alaihi sallam klanjao, pa kaže, jutru bi salat se klanjao 3 rekata, bi sabih isme rabbikal a'la, wa kul ja ili kafiru, wa kul huvallahu ahad. Pa je učio na vitru sabih isme rabbikal a'la, kul ja ili kafirun i je učio kul huvallahu. I to znači pohvalno, znači ustehabe da se ove 3 sure i uče na vitru. A onda, u jednoj, koju ću sad slično ovoj predaji navesti, znači predaje koji bilježe Ahmed, Tirmizi, Nesa, Ibn Mađe, Tahavi i drugi, znači ova se predaje prenosi preko 100 verzija, od Ubej ibn Ka'ba, inače drugi ashaba, anna Rasulallahi sallallahu alaihi sallam kane jutru bi 3 rekat, da je Allahov poslanik klanjao vitr 3 rekata. Yakra'u fil ula bi sabih isme rabbikal a'la, pa je učio na prvom sabih isme rabbikal a'la, znači suru a'la, wa fi thanije bi kul ja el kafirun, pa je na drugom učio znači suru kafirun, wa fi thalithe bi kul huvallahu ahad, wa yaknutu qabla ruku, je učio znači kul huvallahu i onda učio kunu dovu prije rukua. Također, ovo što spomenuo da je vitr noćni, a da je noćni vitr, a da je akšam dnevni vitr, to se spominje od An ibn Omara, od Abdullah ibn Omara u predaj koji bilježi Ahmed, Nesai, Tirmizi, Tahavi, drugi Anin Nebije, sallallahu alaihi sallam, kale od vjerovjesnika da je on kazao, salatul magribi, vitru salatin nehar, akšam namaz je vitr dnevnih namaza, odnosno dnevni vitr. Fa'autiru salatel lejl, pa klanjajte, znači, noćni vitr. Tako se ovo može prevesti. Dalje kaže, nevski po 2, nema selama između tih rekata. Nećemo tu mnogo predaja navesti, uglavnom, i to se spominje u više predaja, pa između ostalog, imamo kod 90 predaja, prenosi od 9 ashaba, da vitr ima samo jednu predaju selama, da Iše, Ali, Abdullah ibn Suda, Abdullah ibn Omara, Ubej ibn Ka'b, Abdurrahmana ibn Ebza, Omara, Misara ibn Mahrame i Enesa ibn Malika. Pa tako u hadisku ga bilježi Ahmed, Nesa i drugi, an Ubej ibn Ka'b, od Ubej ibn Ka'ba, kale da je kazao, kana Rasulullah sallallahu alaihi sallam, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi sallam bio yakra'u fil vitr, bio učio znači na vitru, bi sabih isme rabbikal a'la, da je učio naš na vitru, sabih isme rabbikal a'la, wa kul ja el kafirun, wa kul huvallahu ahad, da je učio ove 3 sure. Pa ida sallama kal, i kada bi predao salam, proučio. Znači jasne predaje koji govori od početka do kraja kako je teče taj vitr, znači učio na prvom to, na drugom to, na trećem, pa kada bi predao salam, što potvrđuje znači ovo da je vitr jedan, da ima samo jednu predaju salama. Također isto one predaje koje smo naveli da je akšam dnevni vitr, znači vidimo da su akšam i vitr slični namaz, pa tako isto znači kijasom, analogijom povezujemo znači hadise, propise, znači kao što akšam ima jednu predaju salama, tako je li i vitr namaz ima jednu predaju salama. Kaže dalje autor, na svakom rekatu se izgovara kirajet učenje. Ovo ne treba dokazivati, već su spomenuli veliki broj predaja gdje su vidjeli da se na svakom rekatu vitra uče znači i Fatiha i sura. Da se spomenuli znači ovo da je Muhammed alejhi selam učio na trećem rekatu kul huvallahu, tako da nema potrebe da te predaje ponavljamo. Dalje kaže autor, na trećem rekatu se uči kunu dova prije rukua. Za ovo da se kunu dova uči prije rukua, hanefijski mezheb se poziva na oko 250 predaja. Ona se prenosi od 13 ashaba, Abdullah ibn Abbas, Ubej ibn Ka'b, Abdullah ibn Omara, Abdullah ibn Suda, Enes ibn Malika, Ebu Hureyre,
Tarika ibn Alešema Lažđija, Ebu Mes'uda, Sekafija Umu Seleme, Ebu Bekra, Omera, Osmana, Abdullah ibn Zubeira, pa tako evo navečemo dvije, ovdje predaje sam izdvojio. Jedno bilježi ibn Mađe i drugi, an Ubej ibn Ka'b, od Ubej ibn Ka'ba, enne Rasulallahi, da je Allah poslanik sallallahu alaihi sallam, Allah poslanik alaihi sallam, kane yutiru, pa jaknutu, qabla ruku'. Da je znači uklanjao vitr, pa je znači, jeli, učio kunu dovu qabla ruku', prije ruku'a. U drugoj predaji koji bilježi Ahmed, u stvari ova predaja je više vezana, ovo da se znači, ovaj sad dio, koji će, ako bude autor, spomenuti kasnije, da se znači kunu dova uči samo na vitr namazu, da se ne uči na sabah namazu, pa poznate predaj koji bilježe Ahmed Buhari, Nesai, Tahavi drugi, an ibn Omara, od Abdullah ibn Omara, prenosi od drugih ashaba, Anas ibn Malika i drugih, ennehu sami'a Rasulallahi sallallahu sallam kala fi salati fajr, da je čuo Allah poslanika kako uči na sabah namazu, hine refa re'esehu min rakah, kada bi podigao svoju glavu sa rukua, kala rabbena walakil hamd fi raka akhire, ili kazao, znači je proučio je rabbena walakil hamd, jel na zadnji rekat, humma kala, onda bi je proučio Allahumma al'an fulanen wa fulanen, da ala nasi minal munafiqin. Onda je kaže gospodar moj prokuni te i te, tako je kaže učio dovu protiv, proklinjao je znači neke munafike. Tanzal Allahu ta'ala, onda je Allah uzvišen objavio lejsa leke min amr šejun av yatube alejhi av yu'adzibahum fa innahum zalim. Znači ti nemaš sudbinu u svojim rukama. Znači av yatube alejhi av yu'adzibahum, kada bi im Allah oprostio ili bi ih kaznio, doista su oni nasilni. Time je znači derogirano učenje vitr, odnosno učenje kunu dove na sabah namazu, na osnovu ovih predaja, gdje je očito da je učio mjesec dana, u drugim predajama vi ćete da se spominje da je proklinao Rija, Zekvan i druga neka arapska plemena koja su pobila određeni broj ashaba na prevar. Ali to je učio samo mjesec dana, kao što je jasno iz ovih predaja. Bližimo se do kraju, kaže dalje autor, na trećem rekatu se uči kunu dova prije rukua, kaže pod 5, pri čemu treba podići ruke i izgovoriti tekbire, pa učiti kunu dovu, i kaže po 6 kunu dova se pored vitra namaza ne uči na drugim namazima. Ovdje ćete vidjeti znači, u komentarima znači, da se spominje znači, da je dozvoljeno i po hanefijskom mesebu učiti kunu dovu ako je vezan za neki veliki belaj, znači neka veliku nedaću, katastrofu, tada je dozvoljeno učiti kunu dovu, ali tada opet to isto, opet jedni hanefijski učenjaci kažu da se uči, ako bi se učila zbog neke katastrofe, neke nedaće, da se uči nakon rukua, najčešće nakon sabaha, ali može i znači uglavnom ovi namaze se uči na glas. Akšam, jacija i sabah, neki kažu nakon rukua na glas, kao što to rade šafije, a neki kažu opet da će se učiti u sebi svako za sebe, tako da tu ima izbor u slučaju nedaća, kao što se spominje u drugim, znači da kažemo, hanefijskim dijelima, s obzirom da se prenosi od određenih ashaba, da su tako učili, kao što je Hazreti Muavija, Hazreti Ali da su učili, znači kunu dovu i van vitr namaza. Ovo je tu kratko. Samo možda još na kraju spomenuti što se tiče vitr namaza u Ramazanu. Znači ovdje se ne spominje, ali evo da ukratko to spomenu. Znači vitr ima znači 3 rekata i u Ramazanu i znači poželjno je da se klanja u džematu. Naime imate određeni broj predaja, znači općenitog predaja koji govori o teravih namazu nam govori da on ima 20 rekata kako je odabrano mišljenje, odnosno skoro konsenzus osim Malikija koji kaže da ima 36, osim ova ostala 3 mezheba, hanbelijski, hanefijski i šafijski, složi da teravih ima 20 rekata, ali u nekim predajama se spominje 23 rekata. I učenjaci složi da se to gdje spominje 23, da se tu misli na 3 rekata vitra. Da to spomenuto je 20. Kao što u onim predajama se vitr zajedno spomenuo sa noći namazom, tako je spomenuti sa teravih namazom. Teravih namaz je noći namaz u mjesecu Ramazanu. To i pojašnjavaju neki učenjaci, ali nećemo sada to detaljno spominjati, samo je u jednom tih predaja koji drži Malik, Bejhek i drugi. Malik prenosi an Jezid ibn Rumana, od Jezida ibn Rumana, ennehu kale da on kazao, kane nas yakumuna fi zamani Umara ibn Khattab fi Ramadan bi 23 raka.
da su ljudi klanjali u vrijeme Omar ibn Hataba u Ramazanu 23 rekata, to je 20 rekata teravih namaza i 3 teravih namaza, što je noći namaz u Ramazanu, i 3 rekata vitr namaza. To je ono što se spominje, znači je li ono poznato da je otprilike ono što se spominje za ona 3 puta kada je Muhammed a.s. klanjao teravih namaz, iz nekih predaja se zaključuje da klanja 8 rekata, međutim kada je Hazreti Omer oživio ponovo, pošto Muhammed a.s. je samo 2, odnosno 3 puta, kako se i drugim predajama izašao da klanja dok je on bio živ teravih namaz, pa onda su svi klanjali za sebe, pa je tako bilo vrijeme Ebu Bekra, svi su klanjali noći namaz za sebe, onda je Hazreti Omer prvi koji to živio, on je uveo da se klanja 20 rekata, i eto, za neku informaciju, u poslanikovoj džami se uvijek klanjalo 20 rekata teraviha, tako isto između ostalog i u Haremu Mekke i u poznatim džamijama kao što je Azharova džamija i druge poznate džamije širom islamskog svijeta. To ovo je dosta, mislim, za danas. Ako voda sljedeći put ćemo govoriti o kirajetu, učenju, o namazu. Učimo dovu da ovo sve što smo čuli bude dokaz za nas, a ne protiv nas, da nas Allah uzvišeni sastavi u dženeti firdevsu sa poslanicima, šehidima, evlijama i drugim odabranim ljudima. Wa ahiru da'wan, alhamdulillahi rabbil alamin.